Od bosansko-hercegovačkih političara i dužnostnika uglavnom očekujemo dijela, a ne samo riječi. Kada je riječ o našoj narodnoj sugovornici i procesu NATO integracija, ona slobodno može reći da iza sebe ima brojna dijela. Mnogi kažu da je ona zapravo i predvodnica tog procesa u našoj zemlji. Toga je gospođa Marina Pendeš. Hvala vam što govorite za naš serijal. Kažu, vrijeme ističe, tako se zove. E sad, kada govorimo o procesu NATO integracija, je li vrijeme ističe? Pa svaki minut koji nije potrošen na pravi način je pogrešno iskorišćen. I u tom smislu smatram da je potrebno poduzeti sve kako vrijeme ne bi istovi. Evo, kazao sam već u uvodu, vi kroz svoj rad i djelovanje, dugogodišnji rad ste pokazali da jeste za a, to da Bosna i Hercegovina postane NATO članica. Da vam recimo na ulici, ukoliko može od ovih brojnih tijelohranitelja, ali tako je, priđe jedna starija gospođa, recimo ovdje u Bosni i Hercegovini, kaže vam, ministrice Pendeš, ovo vi govorite, Bosna i Hercegovina treba u, u NATO. Što biste joj vi odgovorili, zašto? Prvo, nemam ja toliki broj tjelohranitelja, nego jednog i šetam ulicom bez tjelohranitelja, znači nema problema. Znači da, da vam mogu reko... prići znači, bez da problema. Znači da može prići, Dok. to nije problem. S druge strane, kazala bi da NATO, kad govorimo o NATO, ja to vidim kao sustav koji garantira sigurnost, stabilnost. A sigurnost, stabilnost svake zemlje na neki način je osnova za gospodarski razvitak. Gospodarski razvitak treba Bosni i Hercegovini, to znamo. I iz jednostavnog razloga je što veliki broj mladih obitelji napušta Bosnu i Hercegovini i u tom smislu ja smatram da za Bosne Bosna Hercegovina nema alternative osim našeg euroatlantskog puta i evropskog naravno. Najmanje tri prednosti. Koje biste naveli? Sigurnost, stabilnost, osjećaj sigurnosti, razumijete. Jer ova zemlja, njeni stanovnici i konstitutivni narod, bez obzira kome je neko pripadao, osjećaju nekad bojazan. Mislim da nismo dovoljno vremena, a malo priste kazali da vrijeme ističe jako je bitno, nismo uložili u vraćanje povjerenja Jako je bitno povjerenje među ljudima, među narodima u Bosni i Hercegovini i u tom smislu ja smatram da je NATO na neki način garant kolektivne sigurnosti ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za cijelu Evropu, a mi smo dio Evrope. Imali je NATO jednu manu? Pazite, ja sa svoje točke i gledište i kao ministrica i kao osoba koja mogu to komentirati, smatram da je to jedan oblik organiziranja koji je potreban i nužan između ostaluk i Bosni i Hercegovine vjerojatno ima nekih internih možda nama nedokućivih, eventualno problema ili izazova s kojima se susreću članice NATO a ali ja analizirajući ono što je se dešavalo sa našim susjedima prvenstveno mislim na Republiku Hrvatsku Crnu Goru uskoro sjevernu Makedoniju ili zemlje istočne Europe vidim da taj NATO je postigao ili bolje rečeno članstvo u NATO i omogućio tim zemljama da povećaju svoj GDP, investicije, razvoj i to, za mene je to nešto čemu trebamo težiti svi u Bosni. A ja, izašlje iz percepcija znaju li građani Bosne i Hercegovine dovoljno o, o o samom NATO o tom ne bojno... mislim ne mislim čega? mislim da to je tu kriv ko je zakazao Hajde, možemo tako reći Mislim da možda dovoljno nema nespremnosti u pojedinim a, predstavnicima i vaše sedme sile da na adekvatan način prezentiraju koje su to prednosti NATO-a, benefiti članstva u NATO-u, Ali ova emisija vas demantira. Ne, ne, ova emisija, nisam ja rekla neki, ja sam rekla neki, nisam Aha, rekla svi, oprosti. Ja, znači, kad je u pitanju N1, kad je u pitanju Večernjak, kad je u pitanju oslobođenja, mislim da sa jednog ozbiljnog, analitičkog aspekta se analizira koji su to benefiti na to, a šta time Bosna i Hercegovina dobiva, šta dobivaju neki građani. Ali mislim i sa aspekta onoga što smo mogli iskoristiti. Mislim da trebaju uvijek, naravno, finansijska sredstva. Možda ta finansijska sredstva nisu... A, dostatna, možda ali niko nije analizirao. Mislim da smo mi prije možda čak desetak godina radili zajedno sa NATO stožerom jednu kampanju u cijeloj Bosni i Hercegovini i tad smo ispitivali javno mijenje. Naravno da u jednom entitetu u ovom slučaju Republika Srpska nije baš visok procenat bio predjeljenosti stanovnika za NATO, ali kad analiziramo određene ankete nakon poplava 2014. godine kad govorimo o oružanim snagama i o svemu onda vidimo da opredjeljenost i za Ministarstvo obrane i oružane snage. opredjeljenost za NATO varira zavisno od toga na koji način se nešto prezentira, koji su to benefiti i da li ima korist. Da pomenuli ste već evo oružane snage, možda su one i najbolji primjer da, da Bosna i Hercegovina na neki način jeste već u, u, NATO i mnogi kažu zapravo iako mi želimo postati dakle, članica vojno-političkog pakta, da je taj NATO i takako prisutan u Bosni i Hercegovini. Da li se slažete s vašim tvrdnjama? Pa, pazite, mi imamo NATO stožer od u stvari odluka iz vteřtej z prosince. kada je bio NATO summit u Istanbulu, donesena je da su temelji NATO headquarter u Sarajevu. I od tad mi imamo sjedištu Ministarstva obrani, znači NATO headquarter. E, to je institucija koja pomaže i Ministarstvo obrani i oržani snagama da poduzmimo sve kako bismo na neki način pripremili se, usvojili dokumenta, a, poduzeli sve kako bi a, dovoljno educirali naše i pripadnike oružanih snaga, postigli visok stupanj interoperabilnost. i mi smo to postigli. Oružane snage su izvrstan primjer na koji način je potrebno a, vršiti reformu ili voditi reforme. Kad govorimo o obrambenom sustavu u ovom slučaju s ženim snagama, znači nužan je konsenzus svih. Znači na neki način svi su vodeći računa, ispunjavajući na neki način preuzete obveze ili odluke predsjedništva u kome se opredjeljujemo za partnerstvo za mir. Kad govorimo o NATO prvi stupanj suradnje, na sebe smo preuzeli obavezu da vodimo reformu obrambenog sustava u cilju da postoji civilni nadzor i parlamentarni nadzor nad oružanim snagama. I mi smo to postigli. I to je jedan primjer kako i ostale reforme u Bosni i Hercegovini. Po mojom mišljenju bi trebalo voditi. Da, zakon o obrani Bosne i Hercegovine je donesen 2005. godine i tu je jasno i glasno napisano dakle, da Bosna i Hercegovina želi da postane NATO članica. Međutim, nekako u posljednje vrijeme stali smo pre jedan zid. Kada napravimo jednu kratku retrospektivu, je li zapravo sam početak od te 2005. novamo bio bolji u odnosu na ovu situaciju u kojoj se sada nalazimo kada je reč o NATO integracijama? Pa rezultat, sami ste rekli na početku da su rezultati bitni. Mi smo u Talinu 2010. pozvani u MAP pod uvjetom naravno da izvršimo knjiženje imovine i da dostavimo prvi nacionalni godišnji program. 2010. i sad 2019. to je ipak radlika. Ali umeđu vremenu sami znate da smo mi značajan broj lokacija koji koriste oružavni snage Ministarstva obrane registrirali prvenstveno. Što A jesmo li taj proces uopće doveli do kraja? Zato što se u javnom uh, prostoru sada pojavlja informacija, odnosno da, da mi nismo završili taj posao i da nam je zapravo službeni brisla progledao kroz prste, i ipak odustao od tog zahtjeva koji je, znamo, bio dugo, dugo godina na, na čekanju, uh, pokušavala se popisati sva imovina, stalo se i onda na jednom uh, dobivamo, dakle, aktivaciju uh, samog imapa i, i traži se od nas prvi godišnji nacionalni program. Je li nam Brisel u tom procesu progledao kroz prste? Ne mislim da je progledao kroz prste, nego su oni sagledali adekvatnu situaciju jer je se puno toga uradilo. Znači, iz početka 2015. mi smo imali samo dvije lokacije koje su bile registrirane na državu, odnosno na Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine 2015. Sad ih imamo značajan broj, to je 33 lokacije. Naravno da je umeđu vremenu i predsjedništvo donijelo odluku o smanjenju lokacija oržanih snaga, ali to nas ne zaustavlja kad govorimo o Ministarstvu obrane i Brisel je to sagledavajući specifičnosti koje nisu političke naravi, nego su više a, institucionalne i a, u tom smislu naravi da nekad a, vam u zemljišno-knjižnjim izvacima i u gruntovnici nisu harmonizirani podacije, onda je to veliki problem i tako dalje. Nevezano za ovo političko djelovanje ili možda uh, politički stav iz Republike Srpske koja smatra da knjiženje na državu, odnosno na Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine može biti nakon usvajanja zakona o državnoj imovini, a ne prije i tako dalje. Mi smo puno toga uradili. Uh, na to je... Uh, jasno pokazao da aktiviranje mapa ili odlukom koja je bilo u prosincu 2018. godine da je Bosna i Hercegovina napravila značajan pomak, a da nastavak knjiženja ostalih lokacija koje nisu još uknjižene će biti u planovima uh, godišnji, nacionalnim godišnjim planovima. Pa tako, znači mi već i sad radimo pripreme na određenom broj lokacija u federaciji koje još nismo knjižili, pripremamo dokumentaciju, pućujemo prema pravo vredniteljstvo Bosne i Hercegovine. A što je sa Republika Srpska? Znači sve lokacije koji su na području Republike Srpske mi smo uputili prema pravobrantejstvu testu Bosne i Hercegovine institucija koja za potrebe Ministarstva obrane odnosno državi Bosne i Hercegovine vodi računa o knjiženju i dalje nastavljate. Kazao sam u vodu, vi ste netko ko prevodite NATO integraciju. Postoji li neko u našoj zemlji ko obstruira NATO integraciju Bosne i Hercegovine? Pa svatko tko ne želi na adekvatan način prezentirati pozitivne iskorake pomake i vidjeti polupraznu čašu, a ne polupunu ja smatram da je na neki način obstruira. A takvih ima? Pa naravno da ima. Imaju li ime i prezime? Pa ne bih sad o tome i to lako možete analizirati. A, Zapadni Balkan je važan, kažu, zbog strateškog prostora i Evropskoj uniji i NATO. Mislite da će to biti dovoljno razlog da, da na neki način zapravo ne bi možda malo i progledaju kroz prste i da nas što prije... Ne, ne bih ja koristila taj izraz progledati kroz prste. Svaki put kad sam imala priliku razgovarati sa predstavnicima NATO-a, bilo u Bosni i Hercegovini ili u sjedištu NATO-a, ja sam kazala koliko god treba Bosni i Hercegovini NATO, toliko i Bosna i Hercegovina treba u nato -u. To je zajednički interes. Znači, interes Bosne i Hercegovine, ali jednako tako i interes NATO-a, jer ipak je jako bitno da vi imate u srcu Evrope državu koja možda nije članca NATO. Za mene to bi bio problem. To bi bio izazov. Možda ne problem, ali bi bio izazov. I u tom smatram, zbog toga smatram da je jako bitno i za NATO da pomogne nama da što prije otklonimo sve nedostatke, odnosno da vremenom postanemo i mi članca NATO. Da pomogno... To neće biti sutra, to neće biti sutra, jer ipak reforme koje su pred Bosnom i Hercegovnom, kad govorimo o prvom nacionalnom godišnjem programu i programima kojih slijede, to nisu beznačajne reforme. To, je, to su reforme koje se tiču i I političkih, i gospodarskih, i sigurnosnih, i obrambenih, i pitanja resursa. Ređutim, imamo li mi i, i volje i administrativnih kapaciteta da ispunimo one uvjete koji su pred nama? Administrativnih kapaciteta smatram da imamo, ali da li postoji politička volja, tu baš nisam u potpunosti sigurna. Da li BiH ima neovisnu politiku prema NATO ili zapravo osluškujemo i gledamo što, evo vi ste nabavili primjer Hrvatske uh, gdje bi ima, možda oni trebali biti neka vodilja pa i Crna Gora, dok s druge strane imamo i oni koji se vode politikom koju ima Srbija. Da li se uopće na, ovdje na domaćem teritoriju uopće vodi ta rasprava ili možda smo mi tu samo hajme reći neki pijuni zapravo nekih drugih... A... Ne, ja mislim da mi, i kroz ova poglavlja o kojima sam govorila, postoji unutarnja venska politika, jako je bitna dobra suradnja sa susjedima. Znači, mi smo kroz zakon definirali koji su to naši ciljevi. Na nama je da omogućimo ili da koristimo alate kako doći do tih ciljeva. Ne može samo jedan entitet, bilo da je federacija, biti članca NATO-a ili Republika Srpska biti članca neke druge asocijacije. Znači, cijela država Bosna i Hercegovina mora biti spremna preuzeti na sebe odgovornosti, voditi procese, kako bi sutra se opredjeli za evroatlanske, odnosno evropske integracije. Smatram da a, sve ono što trebamo provesti kad govorimo o pristupanju Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, je na neki nasi, način sadržano u tim našim AMP-ovima kad govorimo o pristupanju nato. Stali smo u mjestu kada je reč o usvajanju prvogodišnjeg nacionalnog programa. Međutim, htio bih da pojasnimo bosansko-hercegovičko javnosti da usvajanje prvog AMP-a zapravo nije ulazna karta da mi odmah dobivamo članstvo. Nego to je samo jedan od koraka, a bit ih još mnogo, da bi bili zapravo primljeni u, u, NATO. Mnogo se u javnosti spekulira o tome što je zapravo IPAP, što je AMP, pa evo prilike da, da pojasnimo. Pa, IPAP je individualni partnerski plan, znači koji to je najveći oblik suradnje države države, sa nato -om. I na neki način ta, te oblasti suradnje su kroz AMP prepoznate, odnosno kroz MAP, odnosno AMP kao jedan a, još intenzivni vid suradnje. A, mislim da, bez obzira, vi sami znate da u nekoliko navrata sam govorila da zemlje koje su okruženje, a članice su NATO, a i Republika Hrvatska i Crna Gora i Makadonija nije imala samo jedan map nego više ima bol. znači treba postići određeni stupanj. Ponekad mi se čini da uvjetovanje, razumijete, AMP-a, jer AMP uh, mi smo na vijeće ministara uputli još u prosincu prošle godine i ono je nekoj stand-by position. Predsjedništvo Bosne i Hercega... Zahvaljujući ne... kome? Pa zahvaljujući nespremnosti dijela ministara koji dolazi iz Republike Srpske da daju tu potporu, iako su na početku mandata kad govorimo o mandatnom periodu ovog vijeća ministara, postojala je spremnost znači svih uh, sudionica u vlasti da se intenzivno radi na aktiviranju mapa za Bosnu i Hercegovinu, odnosno prvog nacionalnog godišnjeg plana. Što je se promijenilo u stavuma i mišljenja tih ministara? Jeste li ikada imali priliku pitati na, na sjednicu? Pa jesam ih pitala. Ja sam I što ih biste dobili kao odgovor? Pa, između ostalog, ministar Majktić je rekao, nisam ja baš siguran da bi trebalo raditi reformu policije. Pazite, taj ANP to je dokument Bosne i Hercegovine, taj dokument nije dokument NATO-a, to je dokument koji mi sami kreiramo. Ako treba kazati, nismo u ovoj godini spremni krenuti u reformu policije, policijskog sustava. Mi ćemo se dogovoriti, nećemo ove godine. Vidjet ćemo kad bude vrijeme za krenu, za reformu, kad govorimo o oblasti policije. Kad govorimo o oblasti resursa, jako je bitno i sami znate da u NATO zemljama, odnosno u, pogotovo u Sjedinje američke države, inzistiraju na 2% izdajanja GDP-a kad govorimo o svakoj članici NATO. Naš uh, proračun ministarstva obrane je na 0,96%. GDP-a Bosne i Hercegovine. Znači, to je nedostatno. Znači, moramo raditi na tome da se steknu uvjeti i da fiskalno vijeće, kad govorimo o, o, raspodjeli financijskih sredstava sa jedinstvenog računa, bude spremno podržati zahtjeve Ministarstva obrane, odnosno dokumenta koje je već predsjedništvo 2016. osvojilo, a tiču se, znači, plana modernizacije i opremanja oržani snaga. Jer oržani snage je trenutno sa proračunom koji je predviđen a na bazi odluke o privremenom finansiranju, ne možemo u potpunosti ispoštovati sve ono što kazali smo planirali, ste, čak ni za 2019. godinu. Kazali godin. ste u svaka minuta je važna, a vrijeme ističe u jednoj rečenici, kada očekujete da Bosna i Hercegovina postane NATO članica? Pa mislim da se svi trebamo maksimalno potruditi da vidimo šta su to benefiti članstva u nato -u, a da ne uh, pokušavamo uh, to zbog toga što je neko više uradio na tom euroatlanskom ili europskom putu ga obtužimo i tražimo razloge da ne podržimo njegove ideje. Hvala vam.